Koncept trostrukog superpara baziran je na tri grupe mečeva: Super 4, Super 6 i Super 8. Kako bi pristupio svim mečevima trostrukog superpara, potrebno je da klikneš na označene tri tačke ispod segmenta Najigraniji mečevi. Otvaranjem segmenta Trostruki superpar dolaziš do sekcije u kojoj se nalaze specijalno odabrani najbolji i najatraktivniji mečevi izdvojeni iz dnevne ponude sa znatno uvećenim kvotama. Pravila su sledeća. Ako na tiketu imaš 4 para, možeš da dodaš jedan meč iz grupe Super 4 trostrukog superpara. Ako na tiketu imaš 6 parova, nema veze što je peti iz grupe Super 4, možeš da dodaš još jedan meč iz grupe Super 6 trostrukog superpara, a ako na tiketu imaš 8 parova, možeš da dodaš još jedan meč iz grupe Super 8 trostrukog superpara. Nema veze što na redu 5 već postoji meč iz grupe Super 4 i ili na redu 7 imaš meč iz grupe Super 6 trostrukog superpara. Trostruki superpar može se kombinovati sa svim igrama, sistemima i bez minimalnog ograničenja u kvotama. Mozart, deo tvog života.